Narodno predanje kazuje da je kumstvo duhovna svetinja od koje zavisi porodični i domaći napredak. Kumovi Mila Đukanovića vedre i oblače Crnom Gorom uporedo sa njim, pa nije ni čudo što je od države napravio privatni kumovski feud. Među kumovima neprikosnovenog vladara Crne Gore su Mevludinu Hodžić, koji je klicu kumstva posejao 80-ih, poslanik u Skupštini sa početka 90-ih, ministar bez portfelja, ponovo poslanik, član predsjedništva DPS-a sa početka 2000-ih, direktor uprave za imovinu, danas ministar unutrašnjih poslova. Drugi kum, Vuk Rajković, bio u poslovima sa naftom, a potom nakon privatizacije postaje član upravnog odbora Jugopetrola, pa vlasnik festivala Sunčane skale, a od 2008. godine i predsjednik upravnog odbora Prve banke, koju kasnije je potresa niz skandala i malverzacija. Vlasnik preduzeća Global Montenegro, koji je osnovalo T-Mobile. Još jedan Milov kum je biznismen Dragan Brković. Kroz više od dve decenije uz Đukanovića uzeo je stotine miliona evra, stotine hiljada kvadrata zemlje od planine do mora, desetine hiljada kvadrata stambenog i poslovnog prostora, podigao stotine miliona kredita i vlasnik je Vectre, duguje za porez preko 10 miliona evra. Tu je i Đukanovićev drug sa košarke Veselin Barović, njegov je Eurofond preko kojeg poseduje veliki broj preduzeća i Solanu, koja, kako se procenjuje, vredi milijardu. Kum je i Duško Ban, njegova kompanija ProHouse, većinski je vlasnik pomorskog saobraćaja trajektne firme iz Kamenara, koja ima monopol na frekventnu liniju Lepetane Kamenari Rudnik Novca. Đukanović je bio kum i na venčanju Gorana Rakočevića Sita, obreo se na poziciji ministra kulture, obavljao funkcije direktora televizije Crne Gore, bio je upravnik Prve banke, poslaničku štafetu predao je sinu Nikoli, koji je šef poslaničkog kluba DPS-a. Sa Ratkom Kneževićem kumstvo je pošlo po zlu.